Danas sam kao predsjedavajući predsjedništva organizirao jedan radni sastanak na kome su učestvovali ministri saobraćaja entiteta i gradonačelnik Brčkog distrikta zajedno sa direktorima javnih preduzeća Autoputevi Federacije Republike Srpske i predstavnici kabineta tri člana predsjedništva. Osnovna tema je bila da se iskoordinira i dogovori jedinstven prijedlog prema Turskoj državi vezano za finansiranje izgradnje autoputa za koju Turska država dugo vremena već najavljuje svoju spremnost da podrži takvu jednu izgradnju. I mi smo danas tragali za tim zajedničkim rješenjem i ja moram da kažem da je na bazi razgovora koji smo prethodno imali i turska strana spremna da prihvati da to bude u cijelosti cjelovit, uslovno rečeno, kružna dionica koja bi ulazila u Višegradu, išla preko Sarajeva, dalje prema Tuzli, Bijeljini i na spoj ponovo sa Srbijom. I mi smo danas razgovarajući na tu temu usaglasili da upravo jedna takva dionica bude jedinstveno predložena i ona će biti i formalno ucrtana u kartu Bosne i Hercegovine u narednih 7-10 dana, kako bi mi mogli na predsjedništvu dalje to prihvatiti kao jedinstven predlog i uputiti Turskoj državi na dalje odlučivanje i dalju proceduru. Osim, dakle, najave predsjednika Turske da je spremna Turska država da isfinansira takav jedan veliki komunikacijski objekat, postoji već i ranije donešene odluke u Republici Srpskoj i u Federaciji, pa i u parlamentu Bosne i Hercegovine određeni zaključak kako to izgledalo. Danas mogu da kažem da se, zahvaljujući naporima svih koji su učestvovali na sastanku, prije svega dvojice ministara, smo se usaglasili da ta trasa, znači, evo da idemo od Brčkog, odnosno od Rače, gdje će biti u dodir sa autoputevima Srbije, ide preko Bijeljine, Brčkog, ide od Lončara dole dalje prema Tuzli i spušta se prema Sarajevu, ide preko Pala, Rogatice, Višegrada i tu se pravi konekcija za Goraštu. Dakle, to bi bila jedinstvena i na Vardižu, tu bi naravno se ponovo pripojila na Srbiju. To bi bila jedinstvena trasa koju ćemo mi predložiti turskoj strani, s tim što će gabariti tog objekta od Višegrada do Sarajeva biti u profilu brze ceste, a u Federaciji, shodno naravno odlukama federalnih organa. Sve će to se naravno uklopiti na ono što već radimo u Republici Srpskoj. Od Doboja nastavljamo dalje izgradnju koridora 5C dijelom, a onda se usmjeravamo prema Brčkom i tu se srećemo upravo sa ovom tačkom o kojoj sam govorio u Lončarima. Ovo je veliki investicioni poduhvat. Preliminarno se govori o 3 milijarde evra koje je potrebno da sve to izvelo, sa nekoliko desetina tunela, mostova i svega toga. Naravno, postoje jedan uvid u to što bi to bilo sve, ali bilo je neophodno da utvrdimo mi jedinstvenu trasu i da se usmjerimo na to da bi mogli i organi Bosne i Hercegovine i naravno partneri da mogu da na to odluči. Želim još samo jednu stvar da kažem, onda ću dati riječ ministrima i gradonačelniku. Srbija već ima aranžman sa Turskom i u 6. mjesecu kreće izgradnju trase od Rače, znači na dodiru sa Republikom Srpskom, odnosno Bosnom i Hercegovinom, i prema Kuzminu, čime će Srbija početi da realizuje dio svoga tog aranžmana. Ali Srbija imala taj plan i mogla je da napravi aranžman sa Turskom. Evo sad mi pravimo ovaj prvi početni korak i idemo dalje. Republika Srpska, da ne bi bilo nejasnoća, preuzima obaveze vezano za finansiranje toga, ukoliko to bude dijelom i krediti, i spremna je naravno da na svom prostoru vodi poslove izgradnje tog autoputa. Isto tako, u Republici Srpskoj je ranije donešena odluka da iz sredstava koji smo riješili na jedan drugi način, otpočne već u ovoj godini
aktivnosti na izgradnju trase brze ceste od Zvornika preko Milića dalje prema Sopotu. I to će spojiti se u jednu mrežu koja, evo, već imate predstav kako trebalo da izgleda. Na kraju se zahvaljujem prije svega ministrima što su dali doprinos da ovo bude kvalitetan sastanak. Ja računam ovdje da smo se oko toga dogovorili i da je preostalo samo evo da se to stavi na, što kažu, na mapu. I da je to korisno i za Republiku Srpsku i za federaciju, a u cjelini za Bosnu i Hercegovinu i njene potencijale. Ukoliko trasa, recimo, od Gradiške preko Doboja, dalje prema Sarajevo i dole prema Višegradu i prema Srbiji, Nišu i ostalo, bude stavljeno u funkciju u profilu autoputa, put od Ljubljane pa do Soluna bi bio kraći za 200 km. I tu je ta razvojna šansa da će to na neki način privući ovaj saobraćaj. I tu je možda i dio odgovora oni koji će odmah sada naći razloge da to ne treba. U svakom slučaju države moraju da prave puteve, jer i oni veliki putevi privlače ljude, a velikim putevima ljudi dolaze, a malim putevima ljudi odlaze. Prema tome moramo da pravimo autoputeve.